Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za ponedeljak 8. maj. Moje ime je Svetlana Savić. U sredu 10. maja počeće isplata prvog dela aprilskih penzija za kategoriju zaposlenih preko tekućih računa, dok će isplata na šalterima pošte i na kućne adrese korisnika biti nastavljena u četvrtak 11. maja. Stoji na sajtu Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Svetski dan borbe protiv raka jajnika obeležava se danas, a u Srbiji se taj datum obeležava od 2013. godine sa ciljem da se skrene pažnja na žene koje žive sa ovom bolešću i kojima je neophodna pomoć i podrška kako bi je pobedile. Od raka jajnika godišnje u svetu oboli 250.000 žena, u Srbiji oko 900, na godišnjem nivou od ove bolesti umre 140.000, a u Srbiji 450 žena. Srbija je prva zemlja u Evropi po smrtnosti raka jajnika. Ciljevi kampanje Euromelanoma, dana borbe protiv raka kože koji se obeležava danas, su besplatni pregledi kože koji bi omogućili rano otkrivanje raka kože i otkrivanje osoba koje imaju povećan rizik za obolevanje od raka kože. Medijska kampanja Euromelanoma 2017. usmerena je ove godine na informisanje javnosti o neophodnoj adekvatnoj zaštiti od UV zračenja i solarijuma. Danas se organizuju besplatni screening pregledi u 25 gradova Srbije, u državnim klinikama i bolnici, kao i u privatnim dermatološkim ordinacijama, a i Palanački dom zdravlje na spisku tih ustanova. Predškolska ustanova Dečije carstvo u Velikoj Plani danas počinje različitim aktivnostima da obeležava jubile od 40 godina postojanja i rada. Ova ustanova je baš u susret rođendanu dobila i godišnje priznanje Skupštine opštine Velika Plana za uspešan rad. Danas je u prostorijama predškolske ustanove održan okrugli 100 dece, pripremnih predškolskih grupa i njihovih vaspitača na temu Vrtić kakav ja želim. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju Svetog Marka, odnosno Markovdan. Sveti Marko je bio saputnik i pomoćnik apostola Petra, koji je u svojoj poslanici Marka nazvao svojim duhovnim sinom. Marko je napisao Sveto evanđelje, koje je i apostol Peter posvedočio kao istinito. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine raspisalo je konkurs za podršku mladim poljoprivrednim proizvođačima. Rok za podnošenje prijava je od 8. maja do 8. juna 2017. godine. Konkurs se odnosi na podnošenje prijava za ostvarivanje podsticaja za podršku programima koji se odnose na diversifikaciju dohotka i unapređenje kvalitete života u ruralnim područjima kroz podršku mladim poljoprivrednicima u 2017. godini, a raspisan je na osnovu Zakona o poljoprivredi i ruralnom razvoju. Iz sporta, mlađe selekcije fudbalskog kluba Jasenica 2017 uspešno su nastavile sezonu ligama na teritoriji Zapadne Srbije. Kadeti Palanačkog kluba su pobedili ekipu Šapina rezultatom 9:4, dok su pioniri u Velikoj Plani savladili ekipu Akademije fudbala Đokić rezultatom 6:0. Na tabeli kadeti Jasenice 2017 su prvi sa 14 bodova prednosti u odnosu na drugoplasirano Smederevo, dok su pioniri deveti na prvenstvenoj lestvici. I prognoze vremena, u Palanci sutra moguća kiša, oblačno tokom celog dana, minimalna temperatura 11, maksimalna 16 stepeni. Poštovani gledalci, to je bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji, prijetan dan.